Dobrodošli u vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Nakon što je primećeno da je učenica 6. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi donela u školu sekiru, istu je bez problema predala svom odeljenskom starešini, objasnio je direktor ove škole Janko Havran. Jasno je da su svi bili uznemireni, ali na sreću nemili događaj je trajao kratko, jer su zaposleni brzo reagovali kao i predstavnici Doma zdravlja i policije. Nastava je nakon nemilog događaja vrlo brzo nastavljena i usledio je postupak prema predviđenoj proceduri o pojavi nasilje u školi i povrede obaveza učenika. Nastavljaju se sednice timova nastavničkog veća, saveta i školskog odbora i u školi kažu da rade sve neophodno u cilju sigurnosti svih u školi. Slučajevi pojave nasilja i neadekvatnog ponašanja učenika rešavaju se na dva načina uz nadležne institucije, među kojima je i Centar za socijalni rad. Kada dođe do ovakvih događaja, najvažnije je da roditelji i deca sarađuju sa nadležnim institucijama kako bi se problem prevazišao, preporučuju stručnjaci. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je u Surčinu svečanom otvaranju nove fabrike kompanije Nestle za proizvodnju obroka na biljnoj bazi. Fabrika je izgrađena iz sopstvenih sredstava kompanije bez državnih subvencija i zapošljavanja novih 220 radnika. To su investitori koje najviše volim, a kojima nisu potrebne subvencije države, dodao je Vučić. Kako je rečeno predsedniku, još sve linije nisu u punom kapacitetu, a većina proizvoda će biti za izvoz. Vučić se interesovao da li postoji na zapadu sve veća potražnja za tom vrstom proizvoda i dobio potvrdan odgovor uz napomenu da je kod nas taj segment osim posnih proizvoda još u povoju. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak razgovarao je u Briselu sa predstavnicima koalicije Srbija protiv nasilja o, kako je naveo, situaciji u Srbiji i dijalogu o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Pažljivo sam slušao njihovu procenu situacije u Srbiji i obavestio ih o dijalogu o normalizaciji odnosa sa Kosovom. Pozdravio sam njihovo interesovanje jer je dijalog pitanje od nacionalnog interesa, naveo je Lajčak na društvenoj mreži X. U Briselu je u toku nova runda dijaloga Beograda i Prištine na poziv Lajčaka. Tema dijaloga je regulisanje dinarskog platnog prometa. Oko 200 lekara, medicinskog osoblja i ostalih zaposlenih u KBC-u u Kosovskoj Mitrovici okupilo se danas ispred ekspoziture Banke Poštanske štedionice, čekajući na svoje mukotrpno zarađena primanja, koja ne uspevaju da podignu zbog odluke Prištine da zabrani upotrebu dinara na Kosovu. Kažu da su položili Hipokratovu zakletvu u kojem su se obavezali da brinu o zdravlju i životima svih ljudi, ali da je sada na Evropi i zapadnim moćnicima da i lekarima obezbede dostojan život kakav živi ostatak sveta. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da će njeno ministarstvo još jednom preispitati pravilnik o ocenjivanju i dodala da izmena tog pravilnika ili njegovo povlačenje, ukoliko se proceni da se njime narušava dignitet nastavnika, nisu nikakva katastrofa. Član 5 pravilnika o ocenjivanju predviđa da više od polovine roditelja jednog odeljenja mogu da podnesu prijavu protiv nastavnika, ukoliko smatraju da on ne radi dobro. Razgovarat ćemo o tome da li da se taj član povuče ili možda izmeni, a da li će to uraditi ova vlada ili naredna, videćemo, izjavila je Đukić-Dejanović. Narodna biblioteka Dositej Obradović, ogranak Petar Petrović Njegoš, u četvrtak, dakle 29. februara, u čekaonici biblioteke u Novoj Pazovi organizuje promociju knjige Glasovi kroz noć i jutro, pesme Boška Stanisavljevića. O knjizi će govoriti profesor dr. Petar Đukić, VD direktora biblioteke Marija Vučković, kao i sam autor, a moderator večeri biće Ljiljana Sekimić. Promocija knjige počinje u 19 časova, a ulaz je slobodan. Za sutra su planirani radovi na vodovodnoj mreži u Krnješevcima u periodu od 8 do 14 časova. Zbog radova bez vode će biti cijeli Krnješevci u navedenom periodu.
Juniorke Srbije postale su ekipne prvakinje Evrope u streljaštvu u disciplini gađanje iz vazdušne puške. Srbija je zlatnom medaljom otvorila učešće na prvenstvu Evrope vazdušnim oružjem u Đeru. Najbolji pojedinac srpskog tima bila je Aleksandra Havran, koja je bila na korak i od pojedinačne medalje, ali je na kraju zauzela četvrto mesto. Za ekipno takmičenje bile su prijavljene Staropazovčanka Havran, Emilija Punjavić i Ljiljana Cvetković, koje su skupile 1876 krugova, isto koliko i drugoplasirana Norveška, ali je srpski tim stigao do zlata zbog bolje poslednje serije. Triumfu je najviše doprinela Havran, koja je sa 631 krugom bila ubedljivo najpreciznija u kvalifikacijama. Sutra malo i umereno oblačno, toplo i suvo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 11, a najviša od 15 do 19 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.